ekipa stovrište građevinskog materijala Stojanović, sastavljena od majstora malog i velikog futbola iz Pirota, pobjednik je tradicionalnog turnira u malom futbolu Tanasko Rajić za 2024. godinu. Osvojili su i novčanu nagradu od 160.000 dinara. U velikom finalu su sa 5-1 savladali ekipu Green Tepih Centar iz Dimitrovgrada. Treće mesto pripalo je ekipi Cafe Relax Place, koja je u utešnom finalu pobedila ekipu Midžor 192 posle boljeg izvođenja penala. Proglašeni su i najbolji pojedinci na turniru. Najbolji igrač je Dušan Krstić iz pobedničke ekipe, najbolji strelac Davor Petrov iz Dimitrovgrada, a najbolji golman Vojislav Ilić takođe iz pobedničke ekipe. U kategoriji starih juniora pobedila ekipa Šraf Shop, druga ekipa Foreksa, treća No Name. Cafe Haustor je pobednik u kategoriji mlađih juniora, drugo mesto zauzela ekipa P-Mobile Star, a treće Deva Med. U kategoriji petlića, u finalu, klub malog futbala Pirot 2 je pobedio ekipu Radnički 2 sa 4-0. Treba istaći da je ovogodišnje izdanje turnira privuklo veliki broj posetilaca. Tokom 11 takmičarskih večeri, na terenu kraj kasarne bilo je proseku i po 1000 gledalaca. I to ovaj turnir svrstava među najposećenije manifestacije tokom leta u Pirotu. Odlični organizatori i ovog puta bili su fudbalski klub i mesna zajednica Tanasko Rajić.